Dobrodošli u još jedno izdanje emisije 7 NS dana. Moje ime je Tatjana Grubač. Pogledajte događaje koji su obeležili proteklu nedelju. Predstavnici Železnica Srbije, grada Novog Sada, autonomne pokrajine Vojvodine i izvođača radova kompanije AZVI potpisali su u Beogradu aneks ugovora za završetak izgradnje Žeželjevog mosta. Aneksom je za nastavak radova predviđeno dodatnih 3 miliona evra i rok za završetak od 17 meseci, kao i dodatna 3 meseca za demontažu postojećeg privremenog mosta. Aneks ugovora i ostala dokumenta za završetak izgradnje Žeželjevog mosta potpisali su generalni direktor Železnice Srbije Miroslav Stojičić, predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i predstavnik izvođača radova kompanije AZVI Alejandro Serrano. U prisustvu potpredsjednice vlade Srbije i ministarke građevine Zorane Mihajlović i šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Michaela Davenporta. Od dodatnih 3 miliona evra pokrajina će finansirati 2/3, a grad Novi Sad 1/3 sredstava. Nadamo se da ovim činom potpisivanja će se rešiti svi potrebni problemi i da ćemo dalje u nastavku se izveštavati samo onome što će dinamika radova davati, sa nadom da će ona možda biti ubrzana i da ćemo zajedno u predviđenom roku doći na Žeželjev most kao značajan deo celokupnog koridora. Moja poruka je vrlo kratka. Novi Sad i Novosađani očekuju da vide izvođače odmah na gradilištu sada da krene da se gradi most, jer najveću štetu ubedljivo trpi grad Novi Sad i Novosađani. Trpimo godinama štetu. Sa ovim i današnjim aktom i činom smo pokazali da smo društveno odgovorni, preuzeli najveću odgovornost u čitavom ovom lancu i očekujemo da se to ceni od strane izvođača i da konačno krene nastavak izgradnje drumsko-železničkog mosta u Novom Sadu. Mi smo, kao ljudi koji u ostalom i žive u Novom Sadu, apsolutno najzainteresovaniji da taj most bude što pre završen. Zbog toga smo u ostalom kao pokrajinska vlada i preuzeli da od onog dela za koje je odgovorna Republika Srbija 2/3 finansira pokrajina. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je da država zbog nezavršenog Žeželjevog mosta godišnje gubi 4 miliona evra, tako da je od 2011. godine na gubitku oko 16 miliona evra. Ona je napomenula da ukupnu vrednost radova na novom Žeželjevom mostu sada iznosi oko 49 miliona evra, a da su radovi bili obustavljeni zato što pokrajina nije prihvatala da prebaci novac gradu u Novom Sadu koji je namenjen za radove. Ono što je moj utisak, to je da je Žeželjev most pretrpeo dva puta svoj nestanak. Jednom je 99. kada je bombardovan, a drugi put ga je urušila politika. Ja mislim nezrela politika. I vrlo mi je drago što danas za jednim stolom su svi seli, nakon dugih pregovora, razgovora, velike podrške Evropske komisije, pokrenuli smo stvari koje su trebale, kada govorimo o konkretnom lotu 2, da budu završene novembra 2013. godine. Evropska unija je do sada za izgradnju Žeželjevog mosta izdvojila više od 30 miliona evra. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, je rekao da je reč o bespovratnoj pomoći Srbiji i najavio da će Evropska unija izdvojiti i 4 miliona evra za pristupne puteve Žeželjevom mostu. Žeželjev most je od velikog značaja ne samo za grad Novi Sad, za građane grada Novog Sada, već također za celu regionalnu infrastrukturu. Podsećamo, špansko-italijanski konzorcijom AZVI je obustavio radove tražeći dodatni novac zbog većih troškova vađenja ostataka stare srušene konstrukcije betonskog mosta. Novi Sad je bio forenzički centar regiona. Na Fakultetu za pravne i poslovne studije dr. Lazar Vrkatić održan je seminar pod nazivom DNK u forenzičkoj praksi. Stručnjaci iz Švedske, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije predstavili su novine i trendove u oblasti forenzičke istrage i medicine. Učesnici su saglasni u opštem utisku da je Srbija po tom pitanju izuzetno napredovala od početka ovog veka, ali i da su naši stručnjaci veoma cenjeni među kolegama u Evropi.
Pojava DNK analize donela je revoluciju u forenzičkoj istrazi. Sa napretkom tehnologije napredovale su i metode i načini izuzimanja bioloških tragova. Upravo novi trendovi bili su tema 6. seminara forenzike, a na jednom mestu okupili su se svi relevantni učesnici, predstavnici pravosuđa, tužioci i sudije, ali i predstavnici Nacionalno-kriminalističko-tehničkog centra. Ali pojava DNK analize je napravila jednu ozbiljnu revoluciju u ukupnoj forenzici. Zašto? Zato što predominantno definiše nečije prisustvo u jednom ambijentu i u jednom vremenu. I u tom smislu ona je apsolutno verifikujuća. Zbog tog svog značaja ona se dalje razvija i taj njen razvoj sad je teško naslutiti. Mi smo već u odnosu na prvi način metodološkog pristupa ovom radu, već je razvijeno mnogo toga što je još ovu metodu usložnilo, ali naravno je podiglo i verifikacioni deo. Među učesnicima seminara gosti iz Švedske predstavili su svoj model rada, ali i jedinstvenu bazu podataka u kojoj se nalaze DNK tragovi izvršilaca krivičnih dela, ali i žrtava. Sistem eliminacije i poređenja tragova znatno smanjuje vreme istrage. Nekada je DNK uzorak jedini trag koji imamo. Izjave žrtava ili svedoka mogu biti subjektivne, ali DNK trag je egzaktan i jasno može da potvrdi nečije prisustvo na određenom mestu. U Švedskoj uzimamo uzorke svih osumnjičenih i imamo sve veći registar, odnosno bazu podataka osumnjičenih. Sada smo počeli da sarađujemo i sa drugim zemljama Evrope i počeli smo da rešavamo još više zločina zahvaljujući ovom registru, čak i one zločine čiji nam izvršioci nisu dostupni. Studenti i domaćina i suorganizatora seminara već su imali priliku da pohađaju forenzičku radionicu, prvu takve vrste u Srbiji. S druge strane, eminentni stručnjaci iz oblasti forenzike kažu da je dobra obuka ljudi bitnija od savremene tehnologije. Vrlo značajna manifestacija, nama je drago da i ovaj put, kao i do sada u niz slučajeva, pružamo mogućnosti da se ovdje okupe ljudi, stručnjaci, naučni radnici i naravno da naši studenti imaju prilike da nešto ovdje vide i nauče. Kada je reč o mestu Srbije na forenzičkoj mapi Evrope, učesnici su saglasni da se trenutno nalazimo u gornjoj polovini zemalja, uzimajući u obzir nivo tehnologije, ali i obučenost naših kadrova. Udruženje Život Norbis i Klackalice organizovali su tribinu dijagnostika retkih bolesti u Srbiji i inostranstvu Zojin zakon, koja je održana na Spensu. Cilj tribine bio je podizanje svesti o neophodnosti pravovremene dijagnostike retkih bolesti kako bi se one što efikasnije lečile. Problem dijagnostike retkih bolesti postoji svuda u svetu. Usvajanjem Zojinog zakona o prevenciji i dijagnostici genetičkih bolesti, genetski uslovljenih anomalija i retkih bolesti, Srbija je pokazala spremnost da se uhvati u koštac sa ovim problemom. No s obzirom na to da je zakon nov, neophodne su tribine kako bi se objasnilo njegovo funkcionisanje. Zojin zakon je već doneo prve rezultate, 12 dece, što mi znamo iz našeg udruženja, je dijagnostifikovano već pomoću Zojinog zakona. Dakle, to su prvi rezultati Zojinog zakona. Najveći problemi su dijagnostika, bez obzira što je Zojin zakon usvojen i što je ta problematika zakonski, tako reći, hajde rešeno, tribine organizujemo u cilju da se taj zakon što bolje i efikasnije primenjuje, da bi se što pre došlo do dijagnostike, a da bi što efikasnije lečenje bilo. Jer mi ne možemo da se lečimo ako ne znamo čega da se lečimo. Potrebno je još doneti podzakonske akte, a Ministarstvo zdravlja bi trebalo da napiše tumačenje Zojinog zakona. Tada će biti rešeno dijagnostikovanje u inostranstvu. Međutim, ostaje problem dijagnostikovanja retkih bolesti u Srbiji. U Srbiji se rade analize nekih retkih bolesti, međutim roditelji su prinuđeni da to plate, to nije o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Mi smo imali sastanak sa Republičkim fondom u nadi da to može da se reši. Za sada se finansira se dijagnostika koja se radi u ustanovama zdravstvenim koje su u planu mreže. Međutim, one koje nisu u planu mreže, a imaju neku novu tehnologiju, to se ne radi, kao što je Institut za molekularnu genetiku, Biološki fakultet ili na Medicinskom fakultetu na Institutu za genetiku. Na tribini je govorila doktorka Ivana Karičan, genetičarka sa Instituta za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, koja je istakla da ova ustanova jeste referentni centar za retke bolesti u pokrajini. Postavljanje dijagnoze retke bolesti je kompleksno. Ono uključuje postavljanje kliničke dijagnoze, zatim postavljanje dijagnoze biohemijskim putem. Isto tako koriste se i neuroimaging tehnike i kada postoji mogućnost i kada postoji potreba,
sprovodi se i genska dijagnostika. Od 1. januara 2016. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Batut počeće izradu registra retkih bolesti u Srbiji. Do tada postoji samo statistička procjena o broju osoba sa retkim bolestima, a ona je 450.000. Najveći broj čine deca. Nažalost, 30% njih ne dočeka peti rođendan. Novi Sad bi u oktobru trebalo da podnese kandidaturu za Evropsku prestonicu kulture 2021. godine. Tim povodom je organizovana dvodnevna konferencija Kreativna ekonomija i razvoj 2021. Konferencija Kreativna ekonomija i razvoj 2021. organizovana je u nameri da podrži napore grada Novog Sada u nastojanju da osvoji kandidaturu za Evropsku prestonicu kulture 2021. godine, te da skrene pažnju javnosti, privrede i donosioca odluka na važnost zajedničkog planiranja razvoja grada. Sam naziv Kreativna ekonomija razvoja govori da je ova konferencija pre svega usmerena na to da kao jedan korak na tom dugačkom putu ka osvajanju te prestižne titule Evropske prestonice kulture, okupi sve značajne aktere koji u stvari treba da budu deo ovoga projekta, jer ovo je suviše velik projekat da bi bio samo deo određenih tima određenih ljudi, a Kreativna ekonomija razvoja u stvari ukazuje da ovaj kulturni projekat treba u stvari da da i podsticaj za jedan socioekonomski razvoj grada. U dva dana, koliko traje konferencija, istraživaće se mogućnosti za unapređenje postojećih i kreiranje novih održivih modela, partnerstava i udruživanja, te bi trebalo da se ukaže na nove pravce razvoja sektora kulture i njegove šire uloge u ekonomsko-društvenoj zajednici. Novi Sad ima jednu sasvim solidnu osnovu kada su u pitanju delatnosti koje možemo podvesti pod nazivom kreativne industrije. Od pre svega IT sektora gde imamo jake firme koje proizvode igrice za ceo svet, imamo proizvođače softvera koji prave programe za elektrodistribucije širom sveta, imamo značajne dizajnerske kompanije, imamo čime da se ponosimo kada je u pitanju kulturne institucije kao što su brojni muzeji, galerije i slično. Mislim da bi ova konferencija trebala neki način da i pre svega u našoj lokalnoj sredini, ali u Srbiji, ukaže na značaj kreativnih industrija. Tu pre svega u Srbiji prednjače Beograd i Novi Sad, a sa druge strane da doprinese ova konferencija i kandidaturi grada Novog Sada za Evropsku prestonicu kulture. Sutra će predavači i učesnici govoriti o razvoju nove publike, perspektivama razvoja obrazovanja u kreativnim industrijama, te će biti predstavljeni novosadski hubovi i drugi modeli stvaralačkog udruživanja. Kampanje Budi donor, postani heroj pridružili su se i studenti univerziteta u Novom Sadu. Donorske kartice potpisat će studenti medicinskog, pravnog i filozofskog fakulteta. Članovi studentskih saveza i unije će tokom kampanje informisati kolege o značaju doniranja organa. Cilj kampanje Budi donor, postani heroj je formiranje pozitivnog stava o transplantaciji i doniranju organa. Pacijenti u Srbiji na organ čekaju i po nekoliko godina. Statistika je jako loša. 700 ljudi u Srbiji čeka na organ i na donaciju organa, tako da nama je stvarno u cilju da mlade ljudi informišemo i da se smanje liste čekanja. Iako je stvarno jako strašno razmišljati o tome da mlada osoba od 20 godina potpiše odmah donorsku karticu, bitno je da imamo to negde u svojoj svesti, da ako ne sada, onda jednog dana to svakako učinimo. Statistički podaci pokazuju da je sve veći broj mladih, pogotovo dece, koji čekaju na novi organ. Samo 10% ljudi koji se nalaze na listama za čekanje doživi da dobije novu šansu. Ja sam transplantiran 2008. godine od jednog pacijenta koji je moždano umrao i njegova porodica je donirala organe, tako da smo te godine nas troje dobili organe, dva bubrega i jednu jetru. Evo, do onda je moj život skroz promenio i ja bih apelovao na sve sugrađane da urade isto to. Vodeća zemlja u Evropi po kratkom vremenu čekanja je Španija, u kojoj su se u kampanju uključili sportisti, poznate ličnosti, država i crkva.
Kad govorimo o potpisanim donorskim karticama, ja bih rekla da broj nije taj koji je ključan, ali ono što je ključno, pozitivan stav u zajednici ljudi, zato što bez obzira da li neko ima donorsku karticu ili ne, uvek je porodica ta od koje se traži saglasnost. Zato je mnogo bitnije da se informišete o ovome i počnete da pričate sa svojom porodicom, sa svojim najbližima. Od početka domaće kampanje rezultati su već vidljivi. Trenutno u Srbiji ima 110.000 potpisanih donorskih kartica. Kampanja Budi donor, postani heroj traje već 5 meseci. Vojvodina je digitalizowana. Na emisijonoj stanici Crveni čot na Fruškoj gori isključen je analogni signal, a uključen digitalni. Ovo je treće po redu uključenje digitalnog signala u Srbiji. Od danas stanica Crveni čot emituje isključivo digitalni signal. Više od 1.000.000 stanovnika Vojvodine na 24. kanalu moći će da gleda digitalne programe. Upravo digitalizacija je zapravo omogućila da se savremene tehnologije koriste dalje za razvoj ne samo širokopojasnog interneta, nego uopšte za razvoj telekomunikacija u sferama pre svega zdravstva, potom naravno u saobraćaju i u svim drugim segmentima života. Dakle, digitalizacija za nas u Srbiji je jedan, da kažemo, činilo se bio nepoznat pojam, sve više postajemo svesni koristi i benefita koje će to imati za Republiku Srbiju. Digitalizacijom su omogućene brojne pogodnosti, poput besplatnog kvalitetnog signala bez smetnji, odloženog gledanja, mogućnost višejezičnog prevoda kao i elektronski programski vodič. Mi možemo kažem da je otprilike oko 37,5 miliona eura je sve ukupan proces digitalizacije koliko bi trebalo da kažemo da košta, ali tu moramo da imamo na umu da je 10,5 miliona eura bila donacija Evropske unije 2010. godine, dakle 27 miliona eura, otprilike nešto je država investirala, tako mogu slobodno da kažem, u ovaj proces digitalizacija. Sigurno je da će i prihodovati u budžet verovatno minimum 75 miliona eura prodajom digitalne dividende. Novi antenski stub na Crvenom čotu visine je 104 metra sa 12 spratova antena okrenutih na 4 strane. Stanovnici Vojvodine moći će da gledaju i televizijske programe susednih država. Ono što treba reći to je da smo mi možda kasnili u odnosu na Evropu kad je reč o digitalizaciji, ali smo zato postavili jedan sistem koji je bolji od mnogo zemalja u Evropi i mnogi će evropske zemlje preći na ovaj standard koji mi u ovom trenutku imamo. Ja sam kao neko ko predstavlja regulatorno telo za elektronske medije zadovoljan ovim i smatram da postoje velike šanse da oni emiteri koji budu spretniji, brži, bolji, duhovitiji, da iskoriste ovo za unapređenje svog programa na dobro gledalaca, ali na dobro i njih samih, znači na povećanje njihovih prihoda. Kompletan završetak procesa digitalizacije obavit će se pre krajnjeg roka koji je postavila Evropska unija, a to je 17. jun. Tada će više od 95% teritorije Srbije biti pokriveno digitalnim signalom, kako i propisano Ženevskom konvencijom. Navršeno je godinu dana od katastrofalnih majskih poplava, kada je tog 16. maja više od 7.000 žitelja Obrenovca evakuisano. Osim srušenih kuća, odnetih puteva i mostova, a posebno ljudskih života, poplave su nanele ogromnu štetu i poljoprivredi, zemljištu, usevima i stoci. Šteta na nivou cele zemlje procenjuje se na oko 1.000.000 evra. Od 7.000 obrenovačkih kuća, koliko ih se našlo pod vodom, 200 njih je srušeno, a tom prilikom potopljeno je i 1.000 hektara oranica. Još se broji šteta tada procenjena na oko 200 miliona evra. Nažalost, tog proleća u poplavama su nastradala i druga mesta u slivu Save, kao i drugih srpskih vodotokova. Juče je grad Novi Sad uputio novi kontingent humanitarne pomoći meštanima sela Jamena. Kamion sa stočnom hranom otpremljen je sa ciljem da se pomogne poljoprivrednim gazdinstvima u očuvanju i obnavljanju stočnog fonda. Donirana pomoć rezultat je saradnje predstavnika grada Novog Sada, Južnobačkog upravnog okruga, javnog preduzeća Gradsko zelenilo i Slobodne carinske zone. Plan je da se u narednih 10 dana uputi ukupno 8 tona pomoći. Kao što znate, prošla godina baš i nije bila povoljna za one koji žive od poljoprivrede. Pomažemo zato što znamo da ćemo prebroditi
uraditi lakše u solidarnost. U solidarnost svih. Mi u Južnobačkom upravnom okrugu smo posebno ponosni na darodavce, mešaonice štotne hrane, ali one koji svojim političkim delovanjem i rekao bih odgovornošću potvrđuju da ta solidarnost nema smisla ako nismo zajedno uključeni. Zahvaljujući pomoći Evropske unije od 30 miliona evra, više od 35.000 građana koji su pretrpeli posljedice katastrofalnih poplava u maju 2014. danas ima bolje uslove za život, obrazovanje, rad i privređivanje, saopštio je program pomoći Evropske unije poplavljenim područjima u Srbiji. Za godinu dana Evropska unija finansirala izgradnju 143 kuće i obnovu 828 domaćinstava u 33 opštine za porodice čija je imovina uništena ili oštećena, što je bio glavni prioritet programa pomoći Evropske unije poplavljenim područjima. Za 12. noć muzeja Novosađanima su na raspolaganju bile brojne kulturne ustanove na 22 lokacije, koje su bogatim programom predstavila i ovogodišnju manifestaciju. Ustanove kulture koje učestvuju u manifestaciji za posetioce su bile otvorene do 1 sat posle ponoći, a ulaz je bio besplatan. Osim bogate izložbene kolekcije, pojedine ustanove kulture u Novom Sadu pripremile su i dodatne programe. Muzej Vojvodine dodeljuje nagrade za životno delo iz oblasti teatrologije Lovorov venac, spomen zbirka Pavla Beljanskog i galerija Matice Srpske u saradnji sa Dečijim odeljenjem Gradske biblioteke organizuje kreativne radionice za najmlađe. Pa gledam šta ima za klince zanimljivo, ali nešto, da sad nismo nešto oduševljeni. Šta vam se ne sviđa? Pa ponuda nešto, čini mi se, ne znam još do kraja večera, vidjet ćemo, za sad nije nešto posebno. Zanimljivo je da nismo nigde videli na internetu reklame, videli smo za Beograd, za Mitrovicu, ali za Novi Sad baš slabo. Da, idem na noć muzeja, posjetit ću muzej na Tvrđavi, galeriju Matice Srpske i još tako te znamenitosti po gradu što budu bile i što nam se budu nudile. Pa idem u sve muzeje i bila sam eto u Mite Ruđića 2, Sećanje pilota Trifuna Amidžića, eto to bi izdvojila za sad što sam videla. Ali planiram u muzeje da odem, jer tamo bude uvek najzanimljivije. Javno-komunalno preduzeće Tržnica je u okviru Noći muzeja na Riblji pijaci organizovalo manifestaciju Urbanluk. Osim raznovrsne ponude hrane, dobrih vina i kafe, posetioci imaju priliku da razgledaju izložbu fotografija fotokonkursa sa temom Duh novosadskih pijaca. Za najbolje fotografije dodeljene su novčane nagrade. Ovo je treći put kako organizujemo Noć muzeja. Ove godine, kao što vidite, u veoma, veoma teškim uslovima, s obzirom da su radovi na Ribljoj pijaci, ali nismo želeli da odustanemo, a i ljudi iz Noći muzeja su insistirali da i dalje budemo jedna od lokacija Noći muzeja, s obzirom da smo već tradicionalno jedna od najposećenijih lokacija u gradu. Noć muzeja je ujedno i deo Evropske noći muzeja koja se priključila 2006. godine. U galeriji Matice Srpske posetioci imaju priliku da čuju priče o herojima kulturne baštine, kao i da pogledaju izložbe Svetlost u mraku Prvog svetskog rata i Rubensovi krugovi. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije. Mi se vidimo ponovo za tačno 7 dana, a do tada gledajte Novosadsku.